Epidemiološka situacija u Subotici je stabilna i to zahvaljujući tome što se stanovništvo pridržava propisanih mera, ocenio direktor opšte bolnice u Subotici Slobodan Puškar. Gostujući u našoj emisiji Dobro jutro Vojvodino, Puškar je izneo da je tokom vikenda u COVID ambulanti pregledano 15 pacijenata, dok je hospitalizovano svega troje i da su svi u stabilnom zdravstvenom stanju. Možemo da kažemo da je situacija stabilna. Imali smo miran vikend, tokom sva tri dana pregledano je oko 15 pacijenata. Tokom prethodnog dana, jučerašnjeg dana, u COVID ambulanti pregledana su tri pacijenta. Ukupan broj hospitalizovanih u opštoj bolnici je tri pacijenta, svi su stabilnog zdravstvenog stanja, tako da to nam sve pokazuje da se održava stabilna situacija već u prethodnih nedelju, dve, tri dana. I naravno, svemu tome su doprinele mere koje su preporučene od strane kriznog štaba i kojih se očigledno stanovništvo pridržava. Znači, nošenje maski, držanje socijalne distance, higijena ruku. Znači, sve to dovodi do ovih brojki koje su, da kažemo, dovode do povoljne, odnosno stabilne epidemiološke situacije.